Dobar dan, poštovani gledatelji i slušatelji Nove Vizure. Danas ćemo se baviti malo umjetnošću. O tome će nam pomoći Alenka Sunović. Dobar vam dan. Dobar dan. Kako se osjećate po ovom toplom vremenu? Vruće, malo umorno, ali dobro. I gladno ste. I bilo. Gladno. Dobro, u astronomiji, gastronomiji, tome ćemo nešto kasnije. Kod vas je specifično što ste unatoč invaliditetu završili akademiju, likovnu akademiju, tako? Točno, tako je. Akademiju... Koji smjer? Da, tako je. Dakle, završio sam akademiju sveučilišta u Zagrebu. Ovdje zapravo prilično blizu od nas. Par koraka bismo rekli. Da. Pa, koju stanicu? Završio sam, znači, 2018. Diplomirao sam na odsjeku animirani film i novi mediji, smjer novi mediji. A preddiplomski sam završio na slikarskom odsjeku u klasi profesora Duje Jurića. Da krenemo malo s vašim invaliditetom. Koji invaliditet točno imate? Dakle, dijagnoza je artrogripoza multiplex congenita, što znači artrogripoza zahvaća lokomotorni sustav, znači ruke, noge i uglavnom zglobove. Tako da su tu te kontrakture. Evo, zbog čega potpunosti pokret nije moguće ostvariti, pa se evo, zbog toga i mišići ne mogu do kraja razviti, jel, s obzirom da potreban je cijeli pokret da se mišići razviju. No, na svu sreću nije ništa što propada, tako da evo, ne ide ništa na gore, nije ništa progresivno, tako da sam okej s te strane. Kako vi slikate, možete reći? Naravno, ono što je recimo evo, specifično kod mene je to da slikam sa ustima i s time sam i prvi student s invaliditetom koji je završio Akademiju likovnih umjetnosti koji slika s ustima. Bilo ih je prije kolega prije mene, no oni su mogli koristiti se rukom, ja sam evo, prvi sa ustima. I član sam također, evo da ih spomenem, isto jednu vrlo dragu udrugu mi, čije sam član, to je udruga VDMFK ili udruga USUN, odnosno međunarodna udruga umjetnika koji slikaju ustima i nogama. S njima sam isto imao nekakve izložbe i događanja i radionice. Evo, a opet sve to ne bi bilo ni moguće niti bez udruge Zamisli, preko koje imam projekt osobnog asistenta, koji je evo s nama ovdje. Daj gledatelji, slušatelji, kao što vidite, sunce pa se mi malo šetam po Srednjevci. A da se mi vratimo razgovoru, kojim tehnikama najviše volite slikati? Pa najčešće i najviše volim slikati sa uljem. Nekako klasična tehnika, to mi je nekako najdraže. Najviše mogućnosti pruža. Najdraža tehnika mi je slikanje s uljem. Koje volite motive? Pa u zadnje vrijeme primijetio sam da evo, dosta su mi prisutni konji, tako da motivi konja su evo, u zadnje vrijeme nekako u moju pažnji. Jel? Konji su divna i krasna bića. Jesu. Životinje. Da, jesu. Kada si uhvatila taj period inspiracije? Pa evo, baš nedavno, zaista jedan od baš novih tema evo, koja mi se sada pojavila, možda nekih mjesec dana ili tako, stvarno evo, najsvježija tema sada koja mi je nekako prisutna u opusu. Da, vidio sam neke slike u konjima, stvarno su divne. Hvala. Ajde krenimo u vaše djetinjstvo. Dakle, kad je krenula ta ljubav prema slikanju? Pa, ljubav prema slikanju i crtanju, ba, to je nekako od malena to djeca već pokazuju sklonost ka tome. Samo mislim da je to razlika između mene i druge djece što je kod mene to ostalo, jel? Tako da je to nešto što je kod mene prisutno stvarno od malena, od djetinjstva. Od uvijek sam volio nešto šarati, crtati, slikati, bojati čak. Tako da je to uvijek bilo... Vi ste jedini slikar u obitelji. Jedini, da, trenutno jedini slikar u obitelji. Jedini neponovljivi. Jedini neponovljivi. A kako je to bilo u integraciji s klincima u djetinjstvu, s obzirom da imate invaliditet? Pa ovako, ja sam od malena bio nekako, kako da to kažem, magnet za ljude. Mislim da je to, nikada nisam imao problema sa drugom djecom ili sa time da mi netko ne priđe ili tako. Uvijek sam bio okružen nekakvim društvom.
Ali mislim da to isto dosta i ovisi o osobi. Ja nikada svoj invaliditet nisam shvaćao nekakvim problemom, niti nešto što bi mene spriječavalo u bilo čemu što želim u životu. Tako da mislim da je to isto nekakva vibra koju ljudi oko nas pokupe, pa onda je li to isto nekako utječe, hoćemo li nekome prići ili ne. Kako se neko drži i nosi sam sa sobom, dosta isto utječe, jel daje nekakvu vibru ljudima, jel? Hoće li oni toj osobi prići ili neće prići, jel? Dakle, mislim da je dosta i o tome ovisi, jel? Dakle, sama i osobi s invaliditetom nije okolina, mislim, okolina utječe na čovjeka. Ali ono što se s vama slažem je to da o samoj osobi s invaliditetom ovisi kako će ga okolina. Naravno, pa mislim, to je i kad pogledate ovako u životu, ako se baš neko često doživljava samo žrtvom ili se samo je, jel, u tim nekakvim, stalno je negativan, pa to nije baš osoba kakva god ona, s invaliditetom ili bez invaliditeta, ne želite joj baš prići, ne želite biti u okolini, jel, nekako ko je stalno negativan ili ko se stalno nešto žali, jel. Tako da, naravno, i da kako mi imamo veliki utjecaj oko toga, prelazali nam ljudi, kakvi ljudi i koliko, jel. Mislim da imamo puno više kontrolu po tom pitanju, da smo ipak mi ti koji, dobro, društvo čini nekako čovjeka, jel, ali opet, nije to više danas tako, pogotovo uz internet i tehnologiju i laku i brzu mogućnost putovanja. Dobro, doduše sada zbog specifičnosti u svijetu, jel, malo manje se putuje, no itekako je to nešto što je, jel, se potpuno izmijenilo. Doslovno smo sada mi već više odgovorni za to s kakvim ljudima, više smo u kontroli, jel, kako se gradimo. Jel. Nije više danas toliko društvo gradi. Se slažete da smo nekako prošli na aspekta da osobe s invaliditetom ne doživljavamo više kao socijalne aspekte, dakle ono socijalne pomoći, nego da smo mi aktori životnih priča, ne? Da, naravno, jasno. Zanima me kako je to bilo na akademiji, dakle upisali ste akademiju, nekako izdržali se to danas? Pa naravno, ali mislim da je to isto bio i... Studirao sam ono što volim, jeli, bavim se tim što volim, tako da nekako u svemu tome ta motivacija i ta ljubav prema tome čim se bavite ignorira, to se sve, nekako sve te prepreke malo odlaze u drugi plan. Jel? Evo, još samo malo i onda idemo na klopu. Poruku za kraj. Poruka za kraj? Pa, sad... idite za time što volite. Mislim da, evo, kao što smo se već danas i dotakli, o čemu sam i govorio, nisu stvari više toliko lokalne, nisu stvari toliko više zatvorene. Koristite mogućnosti koje imate, istražujte nove mogućnosti. Stvarno su stvari puno više i lakše dostupnije no što su to bile. Tako da, ne dajte se spriječiti. Idite samo naprijed, bez isprike. Alen, hvala vam lijepa na razgovoru, a meni ostaje toliko vremena da nas odjavimo i kažem da zakažem sastanak za neku novu priču, a ja jurim u istraživanje u neku novu priču za novu vizuru. Doviđenja, poštovani gledatelji.